Novi nesporazumi u Savjetu ministara. Sjednica Savjeta na kojoj je između ostalog trebalo da bude razmatrano imenovanje čelnih ljudi triju važnih državnih agencija danas nije održana zbog nedostatka kvoruma. Predsjedavajući Nikola Špirić optužio je bošnjačke ministre za bojkot državne vlade. Iz Ohera izraženo razočarenje što Savjet ministara nije održao sjednicu na kojoj je trebalo da budu raspravljani o brojnim važnim pitanjima. Na dnevnom redu današnje sjednice konačno su se našle tačke o imenovanjima direktora Direkcije za evropske integracije, Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine i Regulatorne agencije za komunikacije. Rok za imenovanja bio je 1. august. Budući da sjednica nije održana, jasno je da rok neće biti ispoštovan. Predsjedavajući je to stavio na dnevni red. Danas je bila prilika da se izjasnimo, da vidimo ko blokira, a ko glasa. Dakle, ovo je za mene direktna opstrukcija izbora direktora agencije. Od ministara iz bošnjačkog naroda koji nisu došli na sjednicu, Safet Halilović je u službenoj posjeti Njujorku, a Tarik Sadović je smijenjen. Ministar odbrane Selmo Cikotić bio je u Sarajevu, ali nije došao na sjednicu. Špirić smatra da je to bojkot rada vijeća ministara. Cikotić kaže da je vrh SDA neposredno pred početak sjednice odlučio da su u vezi s imenovanjima potrebne dodatne konsultacije. Iz tog razloga ministar Cikotić nije došao na sjednicu. Meni preporučeno da ne učestvujem na današnjoj sjednici, što sam ja, bez obzira na spremnost da idem na tu sjednicu, prihvatio. I ja mislim da se ovdje ne radi o namjeri da se blokira nikakav put, već o namjeri da se na jedan stabilan i korektan način postigne konsenzus. Nije poznato kada će biti nova sjednica ni da li će biti prije godišnjih odmora. Špirić je kazao da odluka o godišnjim odmorima nije donesena, no zamjenik državnog ministra financija Fuad Kasumović u razgovoru za BHT1 je izjavio da ministri ipak idu na godišnji odmor, a da u kabinetima ostaju njihovi zamjenici.